Iako su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine u saopštenju nakon sastanka sa palestinskim predsjednikom izrazili različite stavove o pitanju priznanja palestinske države, Abbas tvrdi da mu je obećana podrška naše zemlje. Mi smo čuli pristanak sve trojice članova predsjedništva za ono što smo im izložili, zbog čega želimo ići u UN, ali ne mogu vam otkriti ko je čvršće prihvatio i toplije odobrio naš zahtjev. Čuli smo dobre riječi i pozitivne vijesti. Palestinski predsjednik nije morao otkriti koji od članova je najtoplije prihvatio njegov zahtjev. U saopštenju predsjedništva se navodi da je predsjedavajući Željko Komšić istakao da podržava pravedne zahtjeve palestinskog naroda za priznanjem državnosti u UN-u. Član predsjedništva Bakir Izetbegović je rekao da bezrezervno podržava prestanak izraelske okupacije i međunarodno priznanje nezavisne države Palestine u okviru granica koje su postojale prije izraelske okupacije 1967. godine, te da na predstojećem zasjedanju Generalne skupštine UN-a naša zemlja treba da glasa za priznanje Palestine. A član predsjedništva Nebojša Radmanović je naglasio da je potreban konsenzus i jedinstven stav zemalja Evropske unije kada su u pitanju odluke UN-a, te da je jedini pravi mir ako se dogovore dva naroda. Isto tako smo potvrdili da bez obzira na rezultat koji dobijemo ili koji bude u UN-u nakon što podnesemo naš zahtjev Vijeću sigurnosti, mi ćemo se ponovo vratiti pregovorima jer imamo mnogo otvorenih pitanja i problema koji zahtijevaju pregovore i dogovore, kao što su na primjer pitanja sigurnosti, granica Jerusalima i izbjeglica. Palestinski predsjednik nije mogao potvrditi tačan termin slanja aplikacije generalnom sekretaru Ban Ki-moonu, ali će to svakako biti prije septembarskog zasjedanja kada bi trebao potvrditi aplikaciju. Abbas je ponovio da su već 122 zemlje priznale Palestinu i nada se najboljem.